Petak je dan u reality koji je predviđen za emisiju Pitanja novinara. Učesnici reality tad moraju da odgovaraju pripadnicima sedme sile na žestoka pitanja, opravdaju sve ono što su radili u prethodnoj nedelji. Međutim, produkcija televizije Pink danas je izmenila plan program, pa će pre emisije u Belu kuću da se useli neki novi takmičar. Još uvek nije zvanično potvrđen ko će večeras biti vanredno ubačen, ali se na društvenim mrežama spekuliše da je u pitanju neko od bivših zadrugara, koji su tokom boravka u prethodnim realitijima imali jako burno takmičenje i ko može da totalno poremeti nekog od aktuelnih stanara u Šimanovcima. Veliki šef neretko iznenadi ukućane, pa je tako nedavno u eliti ušao Anđelo Ranković, koji je izazvao totalnu pometnju, a mnogi odnosi u kući su se poremetili upravo njegovim ulaskom u reality. Ušao u vezu sa Anitom Stanojlović pa pokazao njeno pravo lice. Korisnici društvene mreže nagađaju ko bi mogao biti novi učesnik elite i koga će takmičari večeras ugledati na vratima Bele kuće, s obzirom da očekuju samo i isključivo obraćanje sedme sile.